Podsjećam, u 2016. godini raspisana su i poništena dva tendera. U oba slučaja Kancelarija za razmatranje žalbi uvažila je žalbe francuske kompanije Malto. Agencija za identifikaciona dokumenta do 20. februara nije mogla raspisati treći međunarodni tender jer do tada nije istekao trogodišnji ugovor sa njemačkim Milbauerom. Ipak za sada je pronađeno prelazno rješenje. Slobodno mogu reći danas da je okončan pregovarački postupak i da je kompanija Milbauer ta koja će nastaviti isporuku pasoša bosansko-hercegovačkim građanima u periodu od jedne godine. Neće doći ni do jednog dana prekida u zastoju o nabavke pasoša. Na pitanje novinara komentarisana je i istraga koja se vodi u tužilaštvu BiH, a u vezi sa javnim nabavkama pasoša. Bilo bi dobro da kolege iz tužilaštva i suda počnu da rade svoj posao i da postanu efikasni, kao što je Ministarstvo civilnih poslova, jer utoliko će život građana u Bosni i Hercegovini biti lakši i bolji. A kompanija Milbauer, koja je predmet istrage, i dalje će štampati pasoše, barem još jednu godinu. Nakon toga ostaje da se u što kraćem roku raspiše međunarodni tender za sklapanje višegodišnjeg ugovora za izradu BH pasoša.